Pre godinu dana tadašnja niskogradnja započela je kompletnu rekonstrukciju ulice Radovana Mićovića u stanovu dugu 1400 metara. Ugovorom je u prvoj fazi predviđeno da bude završeno 600 metara sa obraćajnice široke 7,5 sa trotoarima širine do 2,5 metra. Radove završava Putogradnja, a finansira preduzeće za izgradnju grada. Ova ulica je dugačka oko 1400 metara, pod ugovorom je bila 600 metara i danas se završava zadnjih 200 metara. Danas i sutra ide završen svoj zadnjih 200 metara ove ulice. Sam projekat je vredan, ove što je urađen, 60 miliona. Toga je 51 milion što se tiče saobraćajnice, kišne kanalizacije i trotoara. Ostalo se odnosi na rekonstrukciju potpunu kanalizacione mreže i vodovodne linije, svetlosnu signalizaciju i saobraćajnu signalizaciju. Iako stanovnici ovog dela stanova mogu već početkom naredne sedmice da očekuju normalizaciju javnog saobraćaja, do završetka ulice Radovana Mićovića u punoj dužini proći će duži period. Mi imamo projekat kompletne ulice i ono što smo i razgovarali sa gradonačelnikom, to je prvi prioritet, znači nastavak dalje, još tih 600 metara, da bi se sad nastavio, da kažem, te prsten prema Šumaricama, prema Milanovačkom putu, kroz ulice Mike Radosavljevića, Dragojla Dudića i pravo na Milanovački put. Znači, mi ćemo ući u postupak, već je u planu javne nabavke, i ući u postupak javne nabavke, to naravno traje 2-3 meseca, a posle ćemo proceniti od vremenskih uslova i finansijskih uslova, naravno, da li ćemo krenuti pri kraju građevinske sezone ili početkom naredne građevinske sezone. U strukturi uloženih sredstava za uređenje ove ulice najviše je izdvojeno za samu saobraćajnicu i kišnu kanalizaciju oko 51 milion dinara, dok je za javnu rasvetu, kanalizacionu mrežu i horizontalnu signalizaciju planirano 9 miliona.